U martu ove godine počela je akcija izrade penzionerskih kartica nove generacije. Interesovanje je od početka veliko i do sada se prijavilo više od 700.000 građana. U PIO fondu navode da se stalno povećava broj kompanija koje korisnicima ovih kartica planiraju da daju popuste na svoje usluge i proizvode. Već u narednih mjesec dana će biti upriličen još jedan događaj gdje ćemo potpisati nove sporazume sa firmama koje nisu danas mogle, nisu bile u mogućnosti i već su pripremiti navedeni sporazumi, tako da taj broj 350 će biti daleko veći. Što se tiče broja penzionera, odnosno broja korisnika kartica, pošto je to širi krug od penzionera, nemamo tačan broj sa teritorije grada Novog Sada iz razloga i što ja radim ispred filijale Novi Sad koja obuhvati 6 susednih opština. Plus što mi vodimo evidenciju na nivou cijele države zbog toga što kartice važe na teritoriji cijele Republike Srbije. Tako da svi Novosađani mogu i u Nišu, Vranju, Subotici ili bilo kom gradu u Srbiji da iskoriste svoje pogodnosti. Tako da. Kompanije koje su potpisale ugovor dolaze iz više oblasti i sami biraju kakve će pogodnosti davati. Od kompanije do kompanije su različiti sporazumi gdje su oni u skladu sa svojim mogućnostima davali pogodnosti penzionerima. Negde su to u vidu popusta, većinom je u vidu popusta koji se razlikuje od kompanije do kompanije, što će biti javno dostupno svim medijima i putem sajta i putem našeg obraćanja medijima. Obavestit ćemo i koliki su popusti u pitanju za svaku od potpisanih sporazuma. Negde su pokloni, nisu samo popusti, znači sve zavisi od delatnosti kojom se bavi navedena kompanija koja je potpisala sporazum. Građani koji još nisu izradili karticu mogu to besplatno uraditi u jednoj od 1500 poštanskih filijala širom zemlje. Kartica počinje da važi od 1. oktobra.